Razgovaralo se o aktuelnoj situaciji u oblasti poljoprivrede i jačanju saradnje između lokalnih samouprava, poljoprivrednih stručnih službi i ministarstva, između ostalog i o molbi za podršku lokalne samouprave pri obnovi registracije poljoprivrednih gazdinstava i promociju mera namenjenih poljoprivrednicima. Ono što mogu da kažem, a to je što se tiče konkretno grada Pirota, da je saradnja izvanredna, da su ljudi iz poljoprivredne stručne službe čak i zastupljeni i u gradu Pirotu, što je veoma pohvalno, znači učestvuju zajedno u kreiranju mera, odnosno lokalnih programa poljoprivrede. Moram da kažem da grad Pirot izdvaja velika sredstva što se tiče poljoprivrede i vidim iz razgovora sa poljoprivrednicima da su veoma zadovoljni. Normalno, uvek ima problema, uvek može bolje. Najviše pitanja poljoprivrednika odnosilo se na obimnu dokumentaciju prilikom konkurisanja za određene mere i subvencije države, ali i na Upravu za agrarna plaćanja. Za razliku od poljoprivredne službe koja radi u okviru gradske uprave što se tiče isplate subvencija, gde nemamo nikakvih problema i gde smo veoma brzi i efikasni, jer isplaćujemo subvencije najkasnije u periodu od 10 do 14 dana, čuli ste da poljoprivredni proizvođači imaju veliki problema sa Upravom za agrarna plaćanja, da nisu izmirene obaveze iz 2017. i 2018. godine i da se oni nadaju da će to sve ubrzati. Najveći problemi su generalno veoma komplikovana dokumentacija koja je potrebna, do koje se teško stiže i koja poprilično košta, za razliku od naših subvencija gde nema nikakvog troška za dobijanje ovih subvencija. Iz budžeta grada za ovu godinu za Fond za poljoprivredu izdvojeno je 58 miliona dinara. Pomoćnik ministra ističe važnost saradnje na svim nivoima. Najavljuje regresiranje troškova za gorivo, subvencije koje počinje sa primjenom 1. marta. Juče su usvojene odluke na vladi i ona koja je vezana što se tiče poljoprivrednih savjetodavnih službi. Juče je prošla uredba o savjetodavstvu gde će naši poljoprivrednici, evo nikad ranije nije bila, to svi potvrđuju i isto uredba za regresirano gorivo isto krenuće od 1. marta i bit će vrlo brzo isplaćena. Tako da ministarstvo, vlada Republike Srbije, predsednik vodi računa o poljoprivredi, to pokazuje i budžet za 2019. godinu gde imamo 7,7 milijardi, skoro veći budžet i plus ove 2 milijarde za regres za gorivo. Bogićević kaže da će ovakve radne sastanke imati širom Srbije i obići svih 35 poljoprivrednih stručnih službi. Tokom dana održan je sastanak u okrugu. Bogićević je sa saradnicima obišao i poljoprivrednu stručnu službu u Pirotu, poljoprivredna gazdinstva, a posetio je i mlekarsku školu.